Socijalno preduzetništvo najpoznatije prema mogućnostima da se kreiraju radne mesta za pripadnike socijalno ugroženih grupa. S druge strane, socijalne preduzeća nemaju profit na prvom mestu kao cilj poslovanja, već je profit nešto što proističe iz poslovanja, a koji se u minimumu 50% reinvestira, bilo u potrebe određene grupe o kojima to socijalno preduzeće brine, bilo za potrebe realizacije ostvarivanja nekih ciljeva zajednice, odnosno promjene kvaliteta života u zajednici. 2008. godine u Evropi pokazuju da svi segmenti, svi delovi ekonomije su imali određene probleme smanjenja, samo je socijalno preduzetništvo u ekspanziji. Petnaestak poslovnih subjekata, uglavnom koji su krenuli iz civilnog sektora, udruženja, posluju po ovom modelu. To su najčešće ljudi koji na tržištu rada ne bi mogli da nađu posao. Ali ako se organizuju ili samo organizuju u vezi onog što umeju da rade i umeju kvalitetno da rade, to može biti benefit za njih. Svaki sektor u društvu ima razloga da opredeli određena sredstva za razvoj preduzetništva, jer time se ubrzava i njihov razvoj, a naravno i razvoj društva. Kada to budu jasni znaci, jasni planovi razvoja preduzetništva i akcioni planovi za realizaciju u određenim godinama svake faze, da će interes biti za veliki broj organizacija da se prijave, da imaju svoj impakt, društveni impakt prepoznatljiv, da imaju veći, znači, i značaj u društvu i da imaju naravno ekonomsku jednu stabilnost. Vidjet ćemo kakvi će biti posljedice i koliko će organizacija imati interes, ali ja mislim da i šira zajednica i kroz donatorsku zajednicu, Evropsku uniju, druge agencije, da će biti posticajnih mera, da će biti, da kažemo, još jednog motivatora više da se organizacije preregistruju i da dobiju status socijalnog preduzeća.